Balzakova je pre nekoliko dana napustila reality, te je sada u bolnici kako bi se pozabavila svojim zdravljem. Učesnica reality programa Elita Teodora Balzak bila je primorana da napusti imanje u Šimanovcima zbog ozbiljnih zdravstvenih problema. Veliki šef je obavestio ostale učesnike da je tim lekara doneo odluku o njenom hitnom napuštanju realitija radi što adekvatnijeg liječenja. Ovim potezom produkcija je pokazala brigu o zdravlju svojih takmičara, ali istovremeno izazvala emotivni oproštaj Teodore od ostalih ukućana. Teodora se jutros oglasila putem svog profila na društvenoj mreži Instagram i od ranog jutarnog stvorila paniku među svojim fanovima. Naime, bivša takmičarka reality Elita podelila je fotografiju iz jedne privatne klinike i svima dala do znanja da situacija oko njenog zdravlja nije nimalo naivna. "Dobro jutro," napisala je Teodora na svom Instagram profilu uz fotografiju svojih nogu, koje je uslikala u čekaonici i uz to dodala emotivno "Šprice i tablete." Jasno je da je Teodora morala ozbiljno da se posveti zdravlju čim je napustila zidine imanja u Šimanovcima i da je situacija koja joj se dešava jako ozbiljna i da će morati ozbiljno da povede računa o sebi.